Za vreme kog vladara je Srbija ponovo postala kraljevina? Za vreme Mihajla Obrenovića, Petra I. Karađorđevića, Milana Obrenovića, Petra II. Karađorđevića? Tačan odgovor, za vreme Milana Obrenovića. 1878. na Berlinskom kongresu Srbija i Crna Gora proglašene su za nezavisne države i time je konačno okončan period turske vladavine nad Srbima koji je potrajao više od 300 godina. Naš narod obično kaže proveli smo 500 godina po Turcima, narod voli malo da zaokružuje, da preteruje, tačan odgovor je tu negde oko 350 godina, ali u ropstvu i jedna godina je puno, a kamoli 350. Vladar Srbije 1878. bio je knez Milan Obrenović. Knez Milan Obrenović je naravno, kao i ceo srpski narod, bio više nego oduševljen kada je jula meseca 1878. iz Berlina stigla toliko dugo čekana i željena vest. U čitavoj Srbiji punih 5 dana vladalo je veliko opšte narodno veselje. Knez Milan je naredio da se u svim većim gradovima peku volovi, da se narodu besplatno deli vino, pivo, kolači, slatkiši i tako dalje. Na sve strane se igralo, pevalo, veselilo i proslavljalo konačno dočekana sloboda i državna samostalnost. Knezu Milanu Obrenoviću, međutim, da kažem, smetala je njegova relativno, da kažem, niska vladarska titula. U hrišćanskom svetu knez je jedna od nižih vladarskih titula. On je želeo za sebe višu vladarsku titulu, viša vladarska titula naravno bila je kraljevska. On je naravno vrlo dobro znao da nije dovoljno da on samog sebe proglasi za kralja, da mu je potrebna pomoć i podrška neke velike evropske sile koja će ga prihvatiti kao kralja i u nadi da će nakon te neke velike evropske sile i ostale evropske sile to isto uraditi. Sticajem okolnosti, Milan Obrenović je bio veliki lični prijatelj sa carem Austro-Ugarske Francom Jozefom. Franc Jozef, koji je vladao Austro-Ugarskim carstvom punih 68 godina, od 1848. do 1916. i Milan Obrenović bili su veliki lični prijatelji, a činjenica koja ih je spojila i koja je uticala na to da oni postanu prijatelji bila je zajednička strast koju su delili. Obojice su naime bili veliki kockari i proveli su nebrojene noći kockajući se zajedno za stolovima najčuvenijih evropskih kockarnica. U Monte Carlo, u muzeju kocke, i dan danas stoji sto koji je 365 dana u godini bio rezervisan za kralja Milana Obrenovića, na kome stoji pločica da je tog 100 kralja Milana Obrenovića od Srbije, i za taj 100, makar kolika gužva bila u čuvenom kazinu u Monte Carlo, nikad niko nije smeo da sedne osim njega. 1881. U jednoj češkoj banji sreli su se Milan Obrenović i Franc Jozef i tamo su u najvećoj tajnosti postigli međusobni sporazum koji će kasnije u našoj istoriji dobiti naziv Tajna konvencija. Taj međusobni sporazum sastojao se u sledećem. Onog momenta kada se Milan Obrenović proglasi za kralja, Franc Jozef će odmah prihvatiti to njegovo proglašenje za kralja i izjaviti da on i naravno njegova država Austro-Ugarska priznaju Milana Obrenovića za kralja, Srbiju za kraljevinu. Za uzvrat, Milan Obrenović će preuzeti na sebe 3 velike i izuzetno teške obaveze. Prva obaveza biće da se u roku od 5 godina izgradi željeznička pruga od Beograda preko Niša do bugarske granice. Drugi uslov je bio da Milan Obrenović, koji je planirao vojnu reformu u Srbiji, uvođenje stajaće vojske i stvaranje moderne naoružane vojske, da svu potrebnu ratnu opremu, oružje i sve drugo što je neophodno za osnivanje jedne moderne vojske nabavlja isključivo u Austro-Ugarskoj. I treće, ono do čega je Francu Jozefu najviše stalo, a što je narod kasnije Milanu Obrenoviću najviše zamerio, bilo je to da pozove Srbe u Bosni i Hercegovini, a da vas podsjetim da je na istom tom Berlinskom kongresu 1878. gde je Srbija dobila nezavisnost, odlučeno da Austro-Ugarska dobija pravo da na 30 godina okupira Bosnu i Hercegovinu kako bi u njoj pod znacima navoda uvela red i mir, da znači Milan Obrenović pozove bosansko-hercegovačke Srbe da prihvate Austro-Ugarsku vlast i da se ne bune protiv nje. Zaslepljen svojom željom da postane kralj, Milan Obrenović je prihvatio sva ova 3 uslova i 6. marta 1882. Milan Obrenović je samog sebe proglasio za kralja, a Srbiju za kraljevinu.